Poštovani članovi predsjedništva, gospodine Komšiću, gospodine Džaferoviću, vaše ekscelencije, dame i gospodo. Bosna i Hercegovina je obnovila svoju državnost potkraj Drugog svjetskog rata na prvom zasjedanju Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine u Mrkonjić gradu 1943. godine. Od 1945. godine pa sve do 1990. godine Bosna i Hercegovina je razvijala svoje državne kapacitete kao i druge jugoslovenske republike. Tokom 1990. godine u Bosni i Hercegovini su održani prvi višestranački izbori i provedena mirna tranzicija jednopartijske u višepartijsku vlast. Većinu u višestranačkom parlamentu Bosne i Hercegovine osvojile su Stranka demokratske akcije, Hrvatska demokratska zajednica i Srpska demokratska stranka. Ove stranke su osnovale višestranačku vlast 1991. godine i time preuzele odgovornost za društveni razvoj Bosne i Hercegovine u budućnosti. Kada se u toku 1991. godine u Skupštini Bosne i Hercegovine otvorila rasprava o političkoj budućnosti Bosne i Hercegovine, a u istorijskom kontekstu disolucije Jugoslovenske federacije, nije se mogao uspostaviti puni međustranački konsenzus o državno-pravnom statusu Bosne i Hercegovine između tri vladajuće stranke. Stranke demokratske akcije, Srpske demokratske stranke i Hrvatske demokratske zajednice. Srpska demokratska stranka, tada u liderstvu Radovana Karadžića, nije uvažavala dotadašnji istorijski razvoj državnosti Bosne i Hercegovine. Ova stranka je Bosnu i Hercegovinu smatrala administrativnom tvorevinom koja ni u kom obliku ne može biti suverena država izvan Jugoslavije. Radi se o tome da je Srpska demokratska stranka provodila Miloševićev plan stvaranja Velike Srbije. U takvim društveno-istorijskim okolnostima Stranka demokratske akcije i Hrvatska demokratska zajednica zajedno sa pet opozicionih stranaka SK Socijaldemokratska partija, Savez reformskih snaga, Liberalna stranka, Demokratski socijalistički savez i Muslimansko-bošnjačka organizacija iniciraju u Skupštini Bosne i Hercegovine na temelju mišljenja Arbitražne komisije Evropske zajednice, poznate kao Badinterova komisija, donošenje odluke o provođenju referenduma građana. Odluka o republičkom referendumu građana donesena je u Skupštini Bosne i Hercegovine 25. januara 1992. godine sa ciljem da se građani slobodno i demokratski izjasne o suverenom i nezavisnom statusu države Bosne i Hercegovine. Referendum građana održan je 29. februara i 1. marta 1992. godine. Na referendum je izašlo 64% građana Bosne i Hercegovine upisanih u državni birački spisak. Od svih građana koji su pristupili izjašnjavanju na referendumu, njih 99% se pozitivno izjasnilo o referendumskom pitanju. Podsjetimo, referendumsko pitanje glasilo: jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive. Pitanje je koncipirano
u punoj saglasnosti sa principima prvog zasjedanja Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine. Ovim se reafirmisala ideja Zavnobiha po kojoj je Bosna i Hercegovina sa svojom višenacionalnom strukturom država svojih građana i istovremeno država svojih ravnopravnih naroda. Najveći odziv građana na referendum bio je u multietničkim bosansko-hercegovačkim gradovima. U tim gradovima su srazmjerno svom broju na referendum izašli pripadnici Hrvata, Bošnjaka, Srba i ostali koji žive u Bosni i Hercegovini. Volja građana Bosne i Hercegovine ispoljena na referendumu označila je preokret u istorijskom razvoju državnosti Bosne i Hercegovine u pravcu sticanja suverenog i nezavisnog statusa. Nakon što su rezultati referenduma građana potvrđeni u izvještaju Republičke komisije za provođenje referenduma, kao i u izvještaju posmatračke misije Evropskog parlamenta, uslijedilo je međunarodno priznanje Bosne i Hercegovine. Zemlje Evropske zajednice su priznale Bosnu i Hercegovinu 6. aprila 1992. godine. Potom su to učinile Sjedinjene Američke Države i druge zemlje svijeta. Poseban događaj predstavlja čin prijema Bosne i Hercegovine u članstvo organizacije Ujedinjenih nacija 22. maja 1992. godine. Ovim činom je Bosna i Hercegovina dobila svoj međunarodno pravni subjektivitet i postala subjekt međunarodnog prava. Bosna i Hercegovina nije imala istorijsku sreću da u miru provodi rezultate referenduma. Ali imala je sreću da odbranom Bosne i Hercegovine u vremenu agresivnog rata protiv nezavisne države Bosne i Hercegovine rukovodi patriotsko, multietničko i politički jedinstveno predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine. Trojpogodišnji rat je zaustavljen Dejtonskim mirovnim sporazumom 1995. godine. Ovim mirovnim sporazumom velike sile svijeta i Evropska unija su potvrdile međunarodno pravni subjektivitet i integritet države Bosne i Hercegovine. Na osnovi provođenja Dejtonskog mirovnog sporazuma, uz pomoć međunarodne zajednice i Evropske unije, Bosna i Hercegovina u prve dvije decenije 21. stoljeća izvodi istorijski proces integracije u Evropsku uniju i NATO savez. Za Bosnu i Hercegovinu je pitanje svih pitanja ubrzanje integracije u Evropsku uniju kako bi do kraja treće decenije 21. stoljeća bila primljena u članstvo Evropske unije. To želi preko 70% građana u oba bosansko-hercegovačka entiteta. Ako bi za nekoliko godina bio raspisan referendum građana za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji, građani bi zasigurno izašli na referendum i podržali članstvo u Evropskoj uniji. Oni su svjesni da članstvo u Evropskoj uniji donosi vladavinu prava, sigurnost i ekonomski prosperitet. Poželimo Bosni i Hercegovini nove uspjehe na putu integracije u Evropsku uniju. Neka je sretan dan nezavisnosti države Bosne i Hercegovine. Hvala.